Uvaženi gledaoci, pratite Top A+. Ja sam Aleksandra Despotović, a ovo su vijesti dana. Novoizabrani predsjednik Crne Gore i zamjenik predsjednika Evrope SAD Jakov Milatović kaže da jučerašnja sjednica glavnog odbora te stranke nije sazvana ni na etičkom ni na principu zajedništva. Skupštinski odbor za međunarodne odnose i iseljenike obavit će u srijedu kontrolno saslušanje premijera i rukovodioca Ministarstva vanjskih poslova Dritana Abazovića povodom odluke da Crna Gora podrži članstvo Kosova u Savjetu Evrope. Zaposleni u opštini Budva i lokalnim preduzećima neće na vrijeme primiti aprilsku platu, saopštio je predsjednik Skupštine opštine Budva Nikola Jovanović. Sjutra pretežno sunčano. Novoizabrani predsjednik Crne Gore i zamjenik predsjednika Pokreta Evropa SAD Jakov Milatović kaže da jučerašnja sjednica glavnog odbora te stranke nije sazvana ni na etičkom ni na principu zajedništva. Milatović je novinarima u Tivtu saopštio da se Crna Gora nalazi u procesu demokratizacije društva. Mislim da nije ključno pitanje nastupa na izborima. Ja bih više naveo način na koji je došlo do zakazivanja jučerašnje sjednice glavnog odbora. To nije urađeno ni na etički ni na način zajedništva. Mislim da vam taj odgovor dovoljno govori o mom stavu, kazao je Milatović. On je saopštio da će kao predsjednik Crne Gore uvijek slati poruke etike i jedinstva i zajedništva. Okosnica izbornog programa Evropa SAD biće Pravda SAD. Program koji će se odnositi na pravosuđe i borbu protiv organizovanog kriminala, saopštio je funkcioner pokreta Andrej Milović. Uz ekonomski program Pokreta Evropa SAD, čiji je autor Milojko Spajić, okosnica izbornog programa pokreta na predstojećim izborima biće program Pravda SAD. Program koji će se odnositi na pravosuđe i borbu protiv organizovanog kriminala, napisao je Milović na Twitteru. Istakao je da će poglavlja 23 i 24 biti ključ za ulazak Crne Gore u Evropsku uniju. Skupštinski odbor za međunarodne odnose i iseljenike obavit će u srijedu kontrolno saslušanje premijera i rukovodioca Ministarstva vanjskih poslova Dritana Abazovića povodom odluke da Crna Gora podrži članstvo Kosova u Savjetu Evrope. To je odlučeno na današnjoj sjednici odbora koje nisu prisustvovali predstavnici opozicije. Predsjednik odbora Miodrag Lekić kazao je da je potrebno demistifikovati tu odluku, navodeći da način odlučivanja stvara utisak tajanstvenosti. Pojavilo se da jedna komponenta vlade, SMP, kaže da ništa o tome ne zna. Ako je tako, ova država je vođena na jedan neozbiljan način koji ne dolikuje mjesnoj zajednici, usuđujem se reći, kao ličnu impresiju. Saopštavamo ovako osjetljivim pitanjima. Tražit ćemo da nam se objasni kako je ovo odlučeno, kojim metodom. I drugo, da čujemo obrazloženje vlade u tehničkom mandatu i Ministarstva vanjskih poslova o odluci da se podrži Kosovo za članicu Savjeta Evrope. Ovdje nema potrebe da govorim ja da nikakva ovo nije antialbanska politika, nema veze uopšte sa tim pitanjima odnosa dobrosusjedskih, odnosa na Balkanu i tako dalje, nego se radi o odgovornosti i pitanju ozbiljnosti crnogorske vlade. Ustavni odbor je donio mišljenje da izmjene i dopune zakona o predsjedniku obezbeđuje poštovanje Ustava i da nema osnova za prihvatanje inicijativa za ocjenu njegove ustavnosti koje su podnijeli savjetnik za ustavni sistem i pravna pitanja predsjednika Crne Gore Boris Bastijančić i nevladina organizacija Centar za demokratsku tranziciju. Odbor je predložio Ustavnom sudu da odbaci inicijative za pokretanje postupka za ocjenu ustavnosti zakona o izmjenama i dopunama zakona o predsjedniku Crne Gore, koji je usvojen u decembru prošle godine. U situaciji kada je jedna vlada smenjena, kada je obavljala samo one tehničke dužnosti ili trebalo da ih obavlja u tehničkom mandatu, predsjednik je izabrao da ne imenuje nikoga i na taj način zapravo sprečio parlament da izvršava jednu od svojih osnovnih i najvažnijih funkcija, to je izbor izvršne vlasti, odnosno izbor vlade. Tako je postalo jasno da odredbe Ustava koje su po svojoj prirodi, kao i sve ustavne odredbe, dosta široko postavljene i okvirno postavljene, treba da budu detaljnije razrađene.
Tužilački savjet je danas na vanrednoj sjednici raspravljao o komunikaciji državnih tužilaca i rukovodilaca državnih tužilaštava u vezi sa postupanjem u predmetu povodom ukidanja zabrane ulaska u Crnu Goru Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću. Ministar pravde Marko Kovač rekao je kako postoji sumnja da je šef višeg tužilaštva Lepa Medenica izvršila neprimjeren uticaj na Vukasa Radonjića kao postupajućeg tužioca u predmetu formiranom povodom ukidanja zabrane ulaska u Crnu Goru bezbjednosno interesantnim osobama Belivuku i Miljkoviću. Onda je uputio predlog za razrješenje rukovoditeljke višeg državnog tužilaštva Lepe Medenice. Viši sud u Podgorici potvrdio je dio optužnice protiv grupe vođe kriminalnog kavačkog klana Radoja Zvicera, u kojoj su i službenik Agencije za nacionalnu bezbjednost Petar Lazović i policajac Ljubo Milović za krivična djela stvaranje kriminalne organizacije, zloupotreba službenog položaja, šverc droge, krijumčarenje cigareta i teško ubistvo Miljana Ljepoje. Saopšteno je danas iz Višeg suda. Krivično vijeće Višeg suda potvrdilo je optužnicu specijalnog državnog tužilaštva od 30. decembra 2022. godine, kojom se Radoje Zviceru stavljaju na teret stvaranje kriminalne organizacije, teško ubistvo, pranje novca, produženo krivično djelo, neovlašćena proizvodnja, držanje i stavljanje u promet opojnih droga, kao i više krivičnih djela, neovlašćena proizvodnja, držanje i stavljanje u promet opojnih droga, većina u saizvršilaštvu. Predsjednik bošnjačke stranke Ervin Ibrahimović kazao je da je siguran da će Crna Gora nakon parlamentarnih izbora 11. juna dobiti kompaktnu vladu. On je na otvaranju konferencije Povezivanje Evropske narodne stranke u regionu, koja se održava u Budvi, kazao da će bošnjačka stranka na parlamentarnim izborima ostvariti odličan rezultat. Istakao je da više od 80% građana želi da Crna Gora bude prva naredna članica Evropske unije. Zaposleni u opštini Budva i lokalnim preduzećima neće na vrijeme primiti aprilsku platu, saopštio je u jutarnjem programu televizije Crne Gore predsjednik Skupštine opštine Budva Nikola Jovanović. Jovanović kaže da sada Božovića nema ko da zamijeni, te da je Božović jedini ovlašćen za izvršavanje budžeta, kao i za isplatu zarada. Poručio je i da će učiniti sve da ne ugroze ljetnu turističku sezonu. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani izjavila je da rezultati sastanka na najvišem nivou 2. maja ove godine zavisi od pregovaračkih strana, ali je dodala da će Kosovo nastaviti da bude konstruktivna strana. Rezultat dijaloga zavisi i od uloge posrednika, rekla je ona i dodala da prije svega zavisi od toga da li se razgovori vode po principu dobre namjere. Međutim, kakvi će biti postupci Srbije, Osmani je rekla da se mogu vidjeti i iz izjava srpskih zvaničnika posljednjih dana. Njihovo ponašanje u ponedjeljak u Savjetu Evrope, ali i lobiranje protiv prokosovskog glasanja dokazali su ovaj flagrantni prekršaj, kazala je Osmani. A predsjednik Hrvatske Zoran Milanović izjavio je da se Srbija neće pitati o statusu Kosova, ali da to ne znači da je nebitna, već dio rješenja. Izjave srpskog predsjednika Aleksandra Vučića vidi kao nepotrebne, ali ne i opasne, jer, kako je rekao, ne želi da im time daje veći značaj. Njega, kao ni mene, neće pitati, jer je ta ptica odavno odletjela i živi svoj vlastiti život. Ali još uvijek nije potpuno stasala. Još uvijek nije spremna za prekookeanski let, navodi hrvatski predsjednik. Dodao je i kako se Srbija više neće vraćati na Kosovo na način na koji je tamo bila. To je bio dio Srbije, a više nije. A zašto nije? Na to odgovor imaju oni, zato što nisu bili dobri gospodari. Bili su grozni gospodari i evo sada je tako, kazao je on. Rat u Ukrajini ušao je u 427. dan. Najmanje jedna osoba je poginula i 15 je ranjeno u ruskom granatiranju grada Nikolajeva na jugu Ukrajine, saopštile su lokalne vlasti. Saveznici NATO-a i partneri isporučili su Ukrajini gotovo sva obećana borbena vozila, izjavio je danas generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg. Kineski predsjednik Xi Jinping razgovarao je prvi put od početka rata sa ukrajinskim kolegom Volodimirom Zelenski.
Američki predsjednik Joseph Biden izjavio je kako možda nije jedini koji može pobijediti svog prethodnika Donalda Trumpa, ali ga dobro poznaje i upoznat je sa načinom na koji bivši republikanski predsjednik radi. Biden je pokrenuo kandidaturu za reizbor s obećanjem da će zaštititi američke slobode od ekstremista povezanih sa Trumpom. Pojasnio je kako bi se ponovo kandidovao i u slučaju da se Trump nije kandidovao, rekavši kako je njegov pozitivan rejting trenutno sličan rejtingu njegovih prethodnika. Američki predsjednik je rekao kako ima još toga što treba učiniti kako bi pozicionirao Sjedinjene Američke Države da budu ekonomski i politički sigurne na duže vrijeme. Mislim da moramo završiti posao, kazao je Biden. Budućnost voli ne bježi od uloge favorita protiv Mege, ali je svjesna da to ne znači ništa kada se lopta podbaci i utakmica počne, kazao je trener podgoričkih košarkaša Petar Mijović. Budućnost voli i Mega odigraće sjutra u 18 sati u Podgorici prvu utakmicu četvrtfinala play-offa Admiral Bet ABA lige. Mijović je kazao da je Mega mlada i talentovana ekipa koja u Podgoricu dolazi rasterećena. To je najbitnije ove sezone. Po treninzima, kako smo radili od meča sa Partizanom, osjeća se važnost utakmice i prisutna je pozitivna nervoza. Nadam se da ćemo uspjeti da odgovorimo na zahtjeve koje nosi ta utakmica, rekao je Mijović. Za kraj informacije o vremenu. Sutra će biti pretežno sunčano ili malo do umjereno oblačno vrijeme. Tokom jutra na sjeveru moguća i povećana oblačnost, a ponegdje po kotlinama magla. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od -4 do 10, najviša dnevna od 13 do 23 stepena. Uvaženi gledalci, pratili ste Top A+. Ostanite i dalje na programu naše televizije. Hvala na pažnji. Prijetan ostatak dana.